Drugi korpus je tokom agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu imao najveću zonu odgovornosti od Srebrenice na istoku do Tešnja na zapadu. Autor izložbe, viši kustos u Muzeju istočne Bosne u Tuzli, Nermin Ibrić, kaže da izložene fotografije dokumentuju najznačajnije ratne uspjehe. Nisu zaboravljeni ni heroji odbrambeno-oslobodilačkog rata, a ni 28. divizija armije Republike Bosne i Hercegovine koja je bila sastavni dio drugog korpusa. S obzirom da je u maju ove godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija donijela rezoluciju o danu sjećanja na 11. juli, dakle na genocid u Srebrenici, ove godine smo sa tri panoa proširili ovu izložbu posvećenu godišnjici drugog korpusa. Izložbu koja hronološki dokumentuje ratni put jedinica drugog korpusa otvorila je ministrica za boračka pitanja Tuzlanskog kantona Senada Dizdarević. Ove godine u manifestaciju je uključen veliki broj mladih. Mislim da je ovo početak zapravo onoga što namjeravamo da uradimo, a to je da što više uključujemo našu mladost u obilježavanje ovih događaja i da oni ne samo da uče o tome, da postanu aktivni sudionici u samom programu. Ovo je veoma, da kažem, i značajan datum za naš kanton i za cijelu Bosnu i Hercegovinu, a posebna čast i zadovoljstvo je da imamo priliku kao škola da učestvujemo u organizaciji jedne ovakve manifestacije, zaista veoma značajne manifestacije koju smo mi prihvatili, da kažem, sa velikim oduševljenjem. Učenici su učestvovali u radu, pripremali su plakate, pripremali su pozivnice. Učestvovanje mladih u manifestacijama sjećanja na dan kada je formiran drugi korpus armije Republike Bosne i Hercegovine zadovoljni su i u Savezu ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona. Savez je i nosilac svih aktivnosti obilježavanja ovog značajnog datuma. Mi koji smo u poznim godinama već na neki način nemamo ni snage ni kapaciteta više da mi vodimo te sve manifestacije i ta obilježavanja. Hoćemo da upravo prenesemo na tu djecu da ona nauči što je moguće više o armiji Republike Bosne i Hercegovine, jer mi smo svoje živote, svoje dijelove tijela položili za njih. Zbog njih i njihove budućnosti smo se borili, poručuju bivši branitelji države Bosne i Hercegovine, a na mladima je da njeguju tekovine odbrambeno-oslobodilačkog rata.